Direktor javnog komunalnog preduzeća Visoko Hasan Prelić i šef službe za upraviteljstvo Mirnes Fatić danas su održali radni sastanak sa gradonačelnicom Amrom Babić i šefom odsjeka za lokalni ekonomski razvoj, komunalne poslove, zaštitu okoline i javne nabavke Emirom Fejzovićem. Jedna od tema sastanka bila je dodjela financijskih sredstava iz budžeta grada Visokog za adaptaciju krovova na objektima kolektivnog stanovanja. Danas u toku dana ćemo imati rješenje o dodjeli tih sredstava, tako da etažni vlasnici koji su aplicirali na budžetska sredstva u 2021. godini početkom naredne sedmice će potpisati ugovor i možemo nastaviti sa realizacijom, odnosno sa adaptacijom uklanjanja azbesta na ostalih 11 objekata. Na prijedlog javnog komunalnog preduzeća Visoko uskoro počinje realizacija projekta razdvajanja vodomjera po svim ulazima kolektivnih stambenih objekata. Do nove godine ćemo riješiti sve zgrade koje su na području našeg grada, gdje imamo jednu zgradu, a dva, tri ulaza. Znači, do sad su imali jedan vodomjer, sada ćemo ići u projekat razdvajanja, znači na svaki ulaz da imamo vodomjer. To je jedan od prvih projekata. Drugi projekat je da će se sredstva u budžetu za narednu 2021. godinu biti planirana za sufinansiranje razdvajanja vodomjera u svim zgradama. To jeste onim zgradama koje pokažu interes da idu u taj projekat. Grad Visoko će sufinansirati takav jedan projekat svih etažnih vlasnika. U toku ove godine služba upraviteljstva je realizovala pilot projekat na adresi Donje Rosulje, gdje je nakon razgovora sa etažnim vlasnicima urađen projekat razdvajanja vodomjera. Na toj jednoj zgradi negdje smo imali ponudu najjeftinije oko 5.500 konvertibilnih maraka gdje bi koštalo razdvajanje. Tu bi naravno općina ulazila sa jednim dijelom maksimalno do 50%, ostatak para bi morali obezbijediti etažni vlasnici. Zajednički vodomjer u zgradama dugogodišnji je problem svih stanara, tako da su se uprava javnog komunalnog preduzeća Visoko i služba upraviteljstva uhvatili u koštac sa istim. Cilj je rješavanje problema na zadovoljstvo svih, a vjetar u leđa je i podrška gradske uprave koja će potpomoći sredstvima koja će planirati u budžetu za 2021. godinu.